Dakle, naš sljedeći gost je naš legendarni bivši fudbaler i trener Brano Milačić. Brano, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje me našao. Evo, dakle, pričamo o Superligi. Kako ocjenjujete vi čin stvaranja Superlige, koja se eto i ubrzo i raspala? To je ona Superliga koje nema. Da. Pa, znate kako, nekako to se sve dešava u skladu sa onim kako se živi u ovom momentu. I ne samo mi, nego u svijetu uopšte. Moćni, bogati, rade što hoće. Rade jednostavno ono što samo njima odgovara. Ne, tu uopšte nema sentimentalnosti ili obzira prema drugome. I da li to što oni urade donosi nekome neko, hajde ne kažem zlo, ali neko nezadovoljstvo. Da li je to, ima iko koristi od toga bez oni. Jednostavno, tako se živi, tako, nije to samo u fudbalu, nego u svim domenima života. Moćni, bogati, diktiraju sve. E, oni su htjeli da naprave neku ligu gdje bi se oni zatvorili, uzimali pare, ispeglali dugove ovi veliki klubovi. I što će biti sa ovim drugim, to uopšte ne interesuje. Što će biti s fudbalom, to ih uopšte ne interesuje. A šta bi bilo s ovim drugim? Naravno, uskratilo bi se zadovoljstvo gledaocima da gledaju velike timove. Drugo, jednostavno ne bi imali fudbal, ne bi imao više onu draž koju nosi inače. Jer ta liga bi bila zatvorena liga, to je možda u Ameriku normalno. NBA sistem tako otprilike funkcioniše. Ali ovdje u Evropi nije. Znači, ona je zatvoreni sistem koji nema praktično ni takmičenja, tu se igra samo za pare. To ne bi bile neke kvalitetne utakmice, odmah da se razumijemo. Evo vidite, kad god igraju neke dvije jake ekipe, to je više takmičarska utakmica nego neka utakmica lijepa za oko. Lijepe utakmice se za oko gledaju otprilike kad je neka ekipa malo slabija ili malo više slabija. Pa se dosta bori. I onda ovi mogu da se izigraju, ono što se kaže, što mi Gdje ima više golova, tako, više igre. Tako da ta liga u principu nije uspjela samo zbog jedne stvari što su oni zaboravili. Navijači vole fudbal. Navijači nisu tamo zbog para kao oni što su zbog para. Oni Amerikanci u Manchesteru, oni Arapi ovamo namo. Oni nisu ni znali što je lopta dok nisu došli u klubove. Znači oni su zbog para došli tu. A navijači iz ljubavi. E, Boga mi, ljubav se ne može tek tako izbrisati. I onda su se tu zaznili. Dakle, podcijenili su navijače. Apsolutno. Podcijenili su ljubav jer oni ne znaju šta je to. Njima je znaju li jedino predsjednici klubova šta je fudbal? Pa, ovi koji su se pojavili tamo, ova ne. To su Arapi, čujem sad i za druge Arape. Ovamo su Amerikanci, ovamo su ne znam ni koje. Na kraju to me toliko ni ne interesuje, pravo da vam kažem. To je čisti biznis, čisti biznis. E sad, uspješni ljudi, pa i PSG su Arapi. Ali oni imaju direktora koji se pita i onda on sigurno zna šta znači ukinuti jednu ligu šampiona kao što je ova, da bi se napravila jedna mala igranka za najbogatije. E sada, tu moram da potenciram nešto što me jako, jako raduje. Odlučan stav UEFA-in i FIFA-in. Tu su se istakli ljudi s ovih prostora, što je opet i mene jako važno kad se nešto bitno dešava, da ima iz Crne Gore koja, kažu, geografski smo malo područje, ali vidiš ljudi koji kad se svjetske stvari rešavaju, ima naših ljudi i tu Savićević, Boban, Reković, to su sve Čeferin. Znači, opet sa ovoga prostora bitni ljudi i zaboravili su da smo mi, da je ovaj mentalitet uopšte drčan i nije ga lako prepanuti i nisu se prepali, jednostavno su se suprostavili ili svaka im čas. A suprostavili su se igrači brojni, a i vlade, država. Apsolutno. Kad su osjetili, sve to povukli navijači. Prvo kad su Englesko izaći navijači Chelsea, pa su Manchestera to najavili, pa
Onda su oni zapitali, pa za koga mi igramo? Dosta bi bilo njima da kažu, oni navijači, e, nećemo, bojkotujemo utakmicu. Eto, što će im onda? Može da dođe budućnost da igraš s njima, isto im je kao kad dođe Bayern iz Minhena. Znači, racionalni Njemci nisu se zalećeli na to. Da. Nisu, oni su racionalni, ali ima i još jedna razlika. Ko vodi Bayern? Rummenigge, ne znam sad ko je sve u toj, sve bivši futboleri jaki i velike ličnosti kao što su ovi što sam rekao da su sprečavali to. Koji znaju šta je futbol. Da, oni znaju šta je futbol, spriječili su to. Naravno, pametne vlade osluškuju što narodi, puls naroda. Navijači su rekli svoje, Macron, ne znam ko je još reagovao odmah, britanski Johnson, i jednostavno ovi moćnici, odjednom Perez, htio je zbog toga da ispegla par stotina miliona svoga kluba da uništi fudbal. Da, on je kazao da imaju dosta dugova. Imaju li pravo bogati klubovi da budu još bogatiji? A zašto su siromašni oni? Ja to ne razumijem. Zbog čega oni duguju? Je li normalno da nekom igraču za ugovor daju 100 miliona? Nije normalno. Zašto to rade? Oni prelivaju jedni drugima. Mi ćemo ga platiti 100, pa ćemo ga vama prodati 120, a onda će ovo mjesto jednako prelivaju. I onda u masi para, u novcu, odjednom se preračunaju i vide da su gubici. E pa, kako poslujete, tako i kako radite, tako su i poslovni rezultati. I sad ste htjeli da to naplatite na ovaj način, a antifutbalski, protifutbalski nije uspjelo. I da oni da imaju išta, ajde da budem grub, vala oću ljudskog u sebi, oni podnijeli sad ostatke svi, i Anjeli i oni, nisu uspjeli. A znate što će se sad desiti? To naivni razmišlja da je time kraj. Nije. Da, je li ovo pobjeda futbala ili eutanazija možda? Ne, ona pobjedio je futbal, ali se borba nastavlja. Sad će oni dalje, oni će sad da traže, oni su pocijenili sve, oni su mislili da odjednom to završi, sad će oni ići nekim drugim putem, ali zato je i UEFA spremna za to, ona će naći mehanizme koje će vjerovatno pravno ustrojiti, tako da će biti sankcija, posljedica, i to jasnih, ne ove koje su kao sad, koji može da dođu kao posljedica toga što su ovi procijenili da su oni napravili nešto. Ne, nego propisima to piše i ako to napraviš, onda automatska ide kazna. Tako da će borba se nastavlja. Ali fudbal će pobijediti. Ja to uvijek na jedan isti način gledam. Kao što će Crna Gora pobijediti, tako će pobijediti fudbal. Nikad nije izgubio fudbal i Crna Gora. Nikad. Mogu izgubiti utakmice, mogu se izgubiti ratove, ali ukupno nikad. Borba uvijek traje i evo, ja mislim da u ovom trenutku fudbal je pobjednik i onda napravio dobru osnovu da se i dalje bori za svoje navijače. Evo nešto što me strahovito nervira. Odakle su igrači Manchester Uniteda, ko je to bio, sve ti timovi da i ne nabraja. Možda Barcelona tu malo drugačija. To su svi timova iz ovih zemalja koji su oni htjeli da te timove eliminišu. A kako su oni postali dobri igrači? Imali talenat, imali rad u svom klubu, imali teška takmičenja kao što je Liga Evrope, Liga šampiona. I kroz ta takmičenja stasavali i došli kod njih. Tako je, tako je. I sad kad oni hoće, oni kidaju sebe. Oni, znači, granu na koju su sjedili, oni okinu. Onda, koga će to da pogodi, koga bi pogodio da je zaživjela ta liga? Bili crnogorski futbol? Kako bi utjecalo na naš futbol? Gdje smo mi tu? A dobro, mi smo od svega toga daleko, jer ovoga na nas ne bi pogodilo. Mi ne igramo ni u Ligu šampiona, ni u Ligu Evrope. Mi ne igramo, pogodilo bi nas navijače, nas ne navijače, nego ljubitelje futbola, da tako kaže, jer ne bismo gledali zanimljive utakmice. Samo bismo gledali te derbije, koji beznačajne derbije, svakodnevne. Znate, ja sam negdje rekao, u našem sistemu u Crnoj Gori, fudbalskom, mi imamo četvorokružni sistem. I budućnost i sutjeska, to je istinski derbi. Bez obzira na koje mjesto se nalazili te dvije ekipe.
a ne kao što se u zadnje vrijeme nalaze na prvo i drugo mjesto, pa se to su stvarno derbi. Već četvrta utakmica postaje malo neinteresantna. A zamislite koliko bi oni, što bi oni sve radili. Igrali bi kup svoje zemlje, u ligi svoje zemlje, u nekakvim prijateljskim utakmicama i u pripremama. U samom tom šampionatu, po 2, 3, 10 utakmica, možda ne bi 10, ali 6, minimum 6 bi igrali Arsenal i Manchester privat. A oni najviše su stali za toga, bili u startu ovi Arsenal, Manchester. Pa oni ne mogu regularno takmičenju da izađu u Evropu. Evo, smenjuju trenere, evo, miću se, ne mogu. I sad tako, njima manji klubovi ih dobijaju. Pa mogu i naše ekipe da igraju sa njima. Znači, sad ne valjaju njima ove ekipe s kojima realno pripadaju, nego hoće onaj vrh sami. Vrh sami ima 4-5 ekipa, to nema više, ovo se sve mijenja, stalno se mijenja. Ali u svakom slučaju, zadovoljstvo je što se ovako završi. Da, dobro, motiv je bio novac, to svakako. Pokazalo se da manji klubovi mogu i tekako da osvoje ligu šampioni, ta najveća takmičenja. Evo, Brano, koliko se promijenio fudbal od kad ste vi igrali, pa evo kako danas izgleda? I imamo taj VAR. Šta mislite o njemu? Pa dobro, što se tiče, sve napreduje, sve ide naprijed i fudbal je. Mi smo, ranije generacije futbolera su igrali ljepši futbol, sa više, mnogo više finih situacija tokom igre, driblinga, dobrog šuta. Sad se sve to sporije mnogo nego što je bilo tada, što je sada. Sad je sve brže, sve jače, svi su snažni, svi su jaki, svi trče puno. Gledajte sad parametre koje izbaca fudbalski klub Budućnost. To su za igrače jer oni imaju te uslove da prate to. I sad pogledajte to i uporedite sa bilo kojom trkom vodećih evropskih timova, to je tu. Tu nema velike razlike, možda u kvalitetu trčanja. Znači, možda oni mnogo više brže trče u tom sprintu nego ovi, ali u količini to je isto. Znači, mi malo zaostajemo jer mi nemamo uslove da radimo kao što oni rade. Naše, recimo, oni imaju akademije gdje je sve pod konac od samoga početka. Mi nemamo, čak i ovim velikim klubovima to nemamo, velikim za nas, velikim naravno, to nemamo. To je sve još uvijek na olovkom i osjećajem trenera. To je vrijeme prošlo. Isto kao kad biste vi sakucali sve ovo na mašine Olivije ili kako se zvala, a da ne koristite kompjutere, tako i to kod nas, tu zaostajemo. Nema nam talenata, nema nam mladih igrača. Zašto? Imamo talenata. Najljepše utakmice, evo gledajte, vidjet ćete u kadetskom uzrastu. Ja sam sinoć gledao jednu utakmicu Budućnost Kongu Budvajuće, to je uživanje kako ta djeca igraju. Ali već kako ulaze u dalji razvoj, pritiskaju i treneri, ne daju im da razviju svoje sposobnosti, oni postaju roditelji nezadovoljni, hoće odmah da im djeca uzmu pare i da idu i tako da ne dozvoljaju da se ta djeca razviju i to trpi i tekako crnogorski fudbal i zato nemamo prave igrače, niti ćemo brzo imati. Brano, ovim završavamo. Hvala vam puno što ste bili naši gosti i što ste to podijelili mišljenje o ovome. Hvala i vama na pozivu.